U Golupcu je 30. januara održan prvi konsultativni sastanak partnerskog foruma povodom izrade plana razvoja opštine Golubac za period od 2024. do 2031. godine. Na samom početku iskoristit ću priliku da pozdravim sve prisutne u ime opštine Golubac, u svoje lično ime i u ime predsjednika opštine. Hoću da pozdravim zamjenika generalnog sekretara Marka Tomaševića i Aleksandra Jovanovića, stručnog saradnika. Tema ovog sastanka je izrada plana razvoja opštine Golubac za period od 2024. do 2031. godine i na tome hoću se zahvalim svim institucijama i svim pojedincima koji učestvuju u izradi ovog strateškog dokumenta. Današnji sastanak je uvodni sastanak partnerskog foruma koji opština Golubac u saradnji sa stalnom konferencijom realizuje. Partnerski forum je zapravo konsultativno telo koje se formira da bi se pripremio plan razvoja, reč je o dugoročnom planskom dokumentu koje je, sve opštine u Srbiji su po zakonu dužne da imaju plan razvoja. On se obično donosi za 7 godina i danas je dakle taj prvi sastanak koji po pravilu partnerski forum uvek se sastoji od najšireg, da kažem, svi subjekti, znači u opštini bi trebali da učestvuju. Danas imamo predstavnike i privatnog i civilnog i javnog sektora, tako da imamo, da kažem, jedan konsenzus oko nekih tema koje će danas biti, a tema je ključna u stvari šta su, kako utvrditi prioritete, šta su najveći izazovi, prednosti, mane, i ovo je samo prvi u nizu sastanaka koji će se održati u ovom procesu. Stalna konferencija gradova i opština podržava opštine, veći broj opština u pripremi plana razvoja. Podrška je predviđena kroz program Exchange 6 koji finansira Evropska unija. Prošle godine upućen je poziv građanima, institucijama i pravnim licima da se uključe u ovaj proces. Od tada se redovno održavaju radionice i skupovi sa predstavnicima svih institucija sa područja opštine. Želeo bih da istaknem da je ovo deo procesa izrade plana razvoja opštine Golubac za period 2024. do 2031. godine i da su, kao što ste videli, prisutnost sve govori, pojedinci, ustanove, institucije, lokalne i republičke su bile prisutne danas ovde, dali su svi svoj doprinos nastavku ovog procesa, očekuju nas definisanje vizije, definisanje strateških pravaca i mera koje će doprineti planu koji bi u krajnjem cilju imao stvaranje uslova za bolji život i privređivanje građana opštine Golubac. Naravno, sve ovo ne bismo mogli bez podrške stalne konferencije gradova i opština. Evo, sa nama je danas bio prisutan gospodin Marko Tomašević, zamjenik generalnog sekretara stalne konferencije gradova i opština. Bio je prisutan konsultant Aleksandar Jovanović i naravno skup je otvorio Marko Stojaković, zamjenik predsjednika opštine Golubac, i pozdravio je sve prisutno u ime predsjednika opštine Golubac, doktora Nebojše Mijovića. Moja malenkost, kao član tima za realizaciju ovog plana, sve vreme je koordinirala ovaj događaj. Pozivam ovim putem i druge zainteresovane pojedince, institucije opštine Golubac i regiona da nam se pridruže u daljem procesu. Plan razvoja jedne opštine je dugoročni dokument razvojnog planiranja koji služi lokalnoj samoupravi da realno sagleda i opiše postojeće stanje u pogledu problema i razvojnih šansi, kao i da utvrdi prioritetne ciljeve razvoja. Plan razvoja sadrži podatke o stanju prirodnih resursa, infrastrukture, obrazovanja, socijalne zaštite, privrede, poljoprivrede, kulture, turizma i drugih oblasti važnih za život i rad. Opština Golubac svoj plan razvoja izrađuje u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština pod pokroviteljstvom Evropske unije kroz program EU Exchange 6.